Našoj evropskoj prvakinji Lani Pudar njeni sugrađani, Mostarci, Bosanci i Hercegovci priredile su spektakularni doček u njenom rodnom gradu. Zasluženo, Lana je za svoj uspjeh dobila stan u Mostaru, a prilikom obraćanja zamolila je da što prije dobije bazen. Političare koji su prisustvovali dočeku očigledno nije bilo sramota njenih riječi, njene porodice i njenih trenera. Ponos Bosne i Hercegovine, evropska prvakinja, naša mala sirena, Lana Pudar, vratila se u svoju domovinu. Pri samom dolasku upriličena je preskonferencija ispred Starog mosta, a zatim i spektakularni doček. Građani iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine stigli su kako bi zajedno sa Lanom proslavili ovaj veliki uspjeh. Na početku večeri Lana se obratila medijima, a njenu izjavu prisutni su pozdravili gromoglasnim aplauzom. Obećavam da ću i u narednom periodu još jače raditi. Ja svoj cilj imam i radit ću sve što je u mojoj moći na putu do tog cilja. I jedan ovakav događaj, kada vidim ovoliki broj ljudi, mi svakako daje dodatnu snagu. Čula sam da kreće to izgradnja olimpijskog bazena. Gradonačelniče, hvala premijeru vlade, hvala i hvala svim ljudima koji su dio te priče. Ja vas samo molim da taj bazen dobijemo što prije, jer je on meni i našem gradu potreban što prije. Nakon obraćanja naše lavice uslijedio je svečani prijem te dodjela priznanja. Član predsjedništva Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine Izet Rađo naglasio je kako bi Lana trebala biti uzor svim mladim sportistima u našoj zemlji, te istakao kako je krovna kuća bosansko-hercegovačkog sporta na vrijeme prepoznala potencijal mlade plivačice te dala doprinos u rezultat. Gradonačelnik Mostara Mario Kordić uručio je Lani ključeve stana u Mostaru, kao i nagradu za fenomenalan rezultat i osvojeno zlato na evropskom prvenstvu. U njenu čast na Starom mostu upriličena je i bakljada. Poslovica kaže čega se pametan stidi i budala se ponosi. Tako je i sa našim političarima. Iako Lani nisu obezbijedili adekvatan bazen, kao i uvijek potrčali su preuzeti zasluge i pričati kako je Lana njihov ponos. Pitamo se gdje su prije bili dok je Lana vrijedno trenirala. Međutim, čini se da je bosansko-hercegovačkim građanima dosta političara pod maskom. Dame i gospodo, vjerovatno je manje poznato da je Lana prije svih ovih medalja dobila jednu posebnu medalju, a to je Dukat bosanskih kraljeva. Tu medalju Lana je dobila od vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Sada mi dozvolite da pozovem premijera, gospodina Fadila Novalića. Lanin uspjeh je samo njen, njene porodice i njenih trenera.